Prelazimo sada na rukometne teme. Tokom leta većina rukometaša koristi priliku da se odmori od naporne sezone ili dodatno usavrši. Za ovu drugu grupu, doduše u manjem broju, ponovo je organizovan međunarodni kamp pod nazivom Handball for All. Grupa trenera u kojoj je srpski stručnjak Dragan Đukić prvi među jednakima i ove godine izdvojila vreme da dodatno oplemenjuje rukomet tokom kampa Handball for All u Kladovu od 27. do 3. jula. Grupa od 18 polaznika, između ostalog iz Češke i Velike Britanije, koji se nalaze na prelazu iz juniorskog u seniorski staž ili već neko vreme konkurišu za mesto u prvom timu, mogla je da sarađuje sa 12 trenera u svim mogućim segmentima kada reč o rukometu. Još jednom, po šesti put u Srbiji, na Rukometnoj akademiji Handball for All, uz 18 igrača i 12 trenera iz čitavog sveta, u jednom pokušaju da rukometu damo jednu novu dimenziju, jednu novu notu, da individualnim pristupom i drugačijim radom pokušamo da malo menjamo rukomet, da menjajući individue, menjamo rukomet globalno. Vidjet ćemo koliko to...